Deca Dragane Mirković godinama se nisu eksponirali u medijima. Tek nedavno su sin Marko i ćerka Manuela otključali svoje Instagram profile i dozvolili domaćoj javnosti da zaviri u njihov život. Manuela je nedavno proslavila punoletstvo, diplomirala i objavljivala je slike sa odmora, a sada je pokazala kakav auto vozi. Napisala je Zver uz fotografiju auta. U pitanju je Mercedes GT 63 AMG S sa prepoznatljivim tablicama Don, njenog oca Tonija Bijelića. Inače, ovaj auto košta oko 190.000 evra. Muž Dragane Mirković, Manuelin i Markov otac Toni Bijelić, je rođen u Austriji kao Antonija Bijelić, od roditelja koji su srpskog porekla, a i danas sa suprugom i decom živi i radi u Beču. On se bavi biznisom u automobilskoj industriji, posjeduje salon za prodaju automobila, autokompaniju Maybach, ali i građevinske firme i televiziju DM Sat, prenosi Kurir. Sad, da li su Dragana i Toni poklonili Manueli ovaj auto od 190.000 evra da je časte, možda što je završila školu ili tako nešto, to ne znamo, ali ono što znamo je da je ona okačila ovaj auto i svi pretpostavljaju da je njen. A šta vi mislite? Pišite mi u komentarima i subscribe-ite se na Trending News.